Kulturno-umjetničko društvo Bajro Ređić, mjesna zajednica Polje i općina Cazi organiziraju prvi festival narodne muzike Bajro Ređić. Stadion osnovne škole u Polju 24. julija od 20 sati. Takmičarski dio i revijalni dio u kojem nastupaju Osman i Beho Hadžica gostima. Pakuj se, moja nevjero. Svi zainteresirani pjevači mogu se prijaviti na objavljeni festivalski konkurs koji traje do 15. jula. Festival Bajro Ređić Cazin, 24. juli od 20 sati. Stadion osnovne škole Polje.